sorte aí, meu irmão. Ó, você tá aí com um cara gente boa pra caramba, viu? Laden é irmãozão mesmo, viu? Que você precisar aí, pode contar com ele. O cara é gente boa mesmo, viu? Jeitão de brasileiro. Boa sorte aí, meu irmão. Um bom camp e tomara que você esteja 100% aí no seu, na sua perna aí. Valeu, abração e até mais. E aí, bro, beleza? Pô, graças a Deus a perna tá recuperando muito bem aí pra 3 meses de cirurgia. Pô, graças a Deus a recuperação foi rápida até. Deu uma focada legal, fiz tudo direitinho. Deus quiser voltar 100%. Pô, a molecada sangue boa aqui, meu. Legal mesmo. Eu vou ver se eu dou uma visitada neles lá qualquer dia. Mas demorou. Tô deixando os moleques me bater um pouco aqui. Valeu, bro. Fica com Deus aí.
Vai lá, pausa. Jole, kako se osjećaš? Mislio rijek.
Mi obećali do kraja jutarnjeg programa govorimo o sportu, o brazilskoj jiu-jitsu i o tome kako su se snašli u Splitu i Beogradu podgorički takmičari, odnosno takmičari kluba Mata Leao. Pitat ćemo ih i zašto se baš ovako zove klub. Bili su jako uspješni pa ćemo u nastavku govoriti upravo o tome. Sa nama su Srđan Bošković koji se takmičio, a Mladen Jokmanović i Marko Jokmanović su bili i takmičari i treneri. Dobro jutro i dobrodošli u tani program. Kakav treba biti takmičar, odnosno neko ko odluči da trenira ovu vrstu sporta? Šta je posebno važno? Fizička spremnost. Prije svega mogu reći, potrebno je naravno i da fizički bude spreman, a i nije potrebno. Može da dođe potpuno rekreativac u klub i postepeno da se prilagođava treningu, ali posle jednog godinu dana taj čovjek će da bude druga verzija sebe. Jer naši treninzi su specifični, i ova vještina je specifična. Ovo ne može da trenira čovjek koji gleda pravo na neke stvari. Morate biti otvorenog uma jer ovo je sport za 21. A je li Srđane kod nas ova vrsta sporta u zelan maha? Ima li takmičara koji se onako
opredjeljuju upravo za brazilsku jiu-jitsu? Ima, mi smo jedni od njih i uporno nastavimo da promovišemo ovaj sport što je više moguće. Nije toliko popularan koliko bi mi voljeli da bude, ali nastavimo i stremimo ka tome da eto, cijelu Crnu Goru poznajemo sa tim sportom. Ime potiče od legende, znači mislim da je to opšte poznato. Jedan od Herkulovih zadataka je bio da savlada nemejskog lava i kasnije modifikacijom nekih tradicionalnih tehnika iz judo i rvanja, prilikom modifikacije jedne tehnike gušenja, jedan od majstora brazilskog jiu-jitsu rekao je to je ta tehnika kojom se navodno pobjedio taj nemejski lav. Odatle potiče priča. Matalao je na portugalskom naravno tradicionalni naziv. Mi smo 2006. Kada smo krećali u osnivanje kluba, smatrali da je interesantan, ima tu simboliku i da eto možda može nekome privući pažnju. Dobro.